Poštovane dame i gospodo, ovo je jedna veoma važna odluka. Ja ću pokušati da je što jasnije i konciznije obrazložim. Ovde je reč o korovskoj biljci ambroziji koja je u Evropu stigla iz Severne Amerike kontaminiranim pošiljkama semena. To je jedan izuzetno agresivan korov koji, zahvaljujući svojoj sposobnosti prilagođavanja nepovoljnim uslovima, velikoj reproduktivnoj moći i otpornosti semena koje može da živi preko 40 godina, se vrlo brzo i lako širila širom Evrope i kao takva stigla na područje Vojvodine, koja je izuzetno pogodna za njeno razmnožavanje, i zatim se proširila na područja južno od Save i Dunava, a samim tim i u Mačvu, koja je prirodni produžetak te panonske nizije. Danas ambroziju možete vidjeti na poljoprivrednom i nepoljoprivrednom zemljištu, a posebno na napuštenim i zaparaloženim parcelama, ali isto tako i u dvorištima, na međama, na đubrištima, u parkovima i u dvorištima kuća. Polen ambrozije je jedan od najjačih prirodnih alergena i izaziva alergijske reakcije kod najmanje 10% stanovništva. Naglašavam najmanje 10%, pošto postoje podaci da i do 30% stanovništva može biti alergično na sezonske alergije izazvane polenom ambrozije. Polen ambrozije je u Evropskoj uniji označen kao drugi najveći zagađivač vazduha, jer jedna stabljika ambrozije može da oslobodi od 1 milijardu do 8 milijardi polenovih zrna. Svako koga od polovine avgusta do kraja septembra vidite da mu curi nos, da kija, da kašlje i otežano diše, najverovatnije boluje od sezonske alergije na polen ambrozije, jer je tada sezona cvetanja koja se sa napredovanjem klimatskih promjena sve više produžava. Broj stanovnika u ambroziji u Srbiji koji boluje od ove alergije će se vremenom povećavati, jer ona može da živi i na zemljištu koje je siromašno hranjivim materijama i na zemljištu koje je hemijski tretirano. Ambrozija ima izuzetno jak korenski sistem koji iz zemljišta izvlači velike količine hranjivih materija i može da naraste do 2 metra visine i da svojom bujnom vegetativnom masom prouzrokuje osiromašenje zemljišta i utiče na smanjenje prinosa poljoprivrednih kultura, ali i vrlo brzo oduzima životni prostor domaćim biljnim vrstama, tako da ovo predstavlja značajan i poljoprivredni i ekološki problem. I zajedno sa negativnim uticajem na zdravlje ljudi ukazuje na potrebu aktivnog suzbijanja rasta ambrozije na postojećim površinama i njenog širenja na nova područja. Moram da kažem da na nivou Republike postoji uredba o merama za suzbijanje i uništavanje korovske biljke ambrozije. Njeno sprovođenje nadzire Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, međutim broj nadležnih inspektora nije dovoljan da bi se to adekvatno radilo i zato smatram da u ovaj proces treba da se uključi i lokalna samouprava. I zato Pokret za Šabac zelenih Srbije predlaže usvajanje odluke o merama, načinu i uslovima trajnog uništavanja korovske biljke ambrozije, kako bi se stvorili odgovarajući pravni uslovi za rešavanje ovog problema. Želim da naglasim da područje Mače koje mi pripadamo pripada i teritoriji druge opštine, to je opština Bogatić, tako da će Zeleni Srbije i na tom području pokrenuti usvajanje ove odluke. Ja smatram da je to jedini pravi način da se zaštiti zdravlje stanovništva, životna sredina i ekonomski interesi poljoprivrednika na ovom području. Stoga vas pozivam da ovu odluku usvojite u najboljem interesu građana. Hvala.